Pirot je postao zaista izuzetna turistička destinacija i na ukupnoj turističkoj mapi Srbije zauzima sve značajniji položaj sa u prvih 10 meseci čak 64.000 noćenja, evo očekivanih čak i da preko 75.000 za ovu godinu, pokazuje koliko je napredovao kada je turizam u pitanju i to sa razlogom. Izuzetna turistička ponuda, kulturno-istorijsko nasleđe, predivna priroda za aktivan odmor, gostoprimstvo lokalnog stanovništva su svakako primamljivi za kako domaće, tako i inostrane turiste. Ja želim takođe da naglasim i da je saradnja sa turističkom organizacijom grada Pirota izuzetno dobra i da turistička organizacija Srbije namerava i u narednom periodu da poseban akcenat stavi na promociju Pirota kao turističke destinacije i okoline, jer zaista zavređuju pažnju i potpuno potvrđuju kvalitet i u skladu sa našim sloganom Srbija doživi, zaista pružaju izvanredan doživljaj, a to je ono što turisti traže, doživljaj koji će pamtiti i to Pirotu svakako i dobijaju.